Fudbalerke Radničkog 2014 upisale su četvrtu pobedu za redom u prvenstvu druge lige Srbije. U derbiju petog kola prvenstva one su u subotu na domaćem terenu savladale ekipu Jagodine rezultatom 3:0. Pa s obzirom da je bio težak teren i protivnik je bio kvalitetan, zadovoljan sam i igrom i rezultatom. Naravno da uvek može bolje i trudit ćemo se da u narednim utakmicama popravimo te nedostatke koji su danas bili, ali s obzirom na sve okolnosti zadovoljan sam pobedom i nova tri boda. Dvostruki strelac na utakmici bila je Maša Đunić, kapitenke ekipe, a jedan gol postigla je i Jovana Najdanović. Bila je ovo jedna veoma teška utakmica sa teškim protivnicima i pod teškim uslovima, ali eto, izdržali smo do samog kraja. Igrali smo veoma borbeno od samog početka pa do samog kraja i ponosna sam na svoj tim i na svoje saigračice. Šta vas očekuje u daljem takmičenju? Teška borba kao i do sada. Jeste da igramo malo u nižem rangu, ali to ne menja činjenicu da su i tu ekipe isto dobre i zahtevne i da je teško da se igra sa njima. Ovom pobedom i novim bodovima Piroćanke su učvrstile prvu poziciju na tabeli sa 12 bodova. U narednom kolu gostuju u Knjaževcu i Stoimenoj ekipi.